Na današnjoj konstitutivnoj sjednici opština Priboj dobila je novu vlast. Za predsjednika opštine po drugi put je izabran Lazar Rvović iz SNS-a, potpredsjednik opštine biće Saša Vasilić iz istog tabora, a za predsjednika skupštine izabran je Boris Mrdović iz SPS-a, dok je za njegovog zamjenika izabrana Mula Zilđević. Predsjednik opštinskog odbora BDZ Sandžaka u Priboju Fahrudin Alagić ističe da je čak 35 od 41 odbornika stupilo u koaliciju za učešće u vlasti. Došljena konstitutivna sjednica Skupštine opštine gdje je formirana većina koja biti u narednom periodu vlast, i ono što je zanimljivo jeste da je formirana jedna široka koalicija od mogućih 41 odbornika. U većina je sastavljena od 35 odbornika, dakle samo 6 odbornika nije ušlo u većinu, odnosno u koaliciji koja će biti na vlasti na jednom periodu, a to su predstavnici LDP-a sa 3 odbornika i koalicija DSS 2 sa 3 odbornika. Na toj sjednici formirana je samo dakle skupština, izabran predsjednik skupštine, zamjenik predsjednika skupštine, izabran predsjednik opštine i predsjednik opštine predložio članove opštinskog vijeća. Time je sjednica završena. Dakle, ja sam predsjednik opštinskog odbora BDZ-a, mi ćemo u narednom periodu participirati u vlasti, iako smo sa koalicijom bili u predsjednoj koaliciji SDA-BDZ gdje smo osvojili 6 odbornika. Opštinsko vijeće naredne 4 godine u Priboju brojat će 9 članova, i to Goran Toković, Nenad Penezić i Drago Drobnjaković iz SNS-a, Novko Prijović iz PUPS-a, Peđa Terzić iz PS-a, Stefan Srbljanović iz Jedinstvene Srbije, Miralem Gogalić iz SDP-a, Fahrudin Alagić iz BDZ-a i Muamer Hasanagić iz SDA Sandžak.